Posljednjim rebalansom budžeta predviđeno je, pored ostalog, i 1 000 000 maraka za jednokratnu novčanu pomoć demobilisanim borcima Vojske Republike Srpske, Armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane sa područja Brčko distrikta, koja bi trebalo da bude podijeljena do kraja ove kalendarske godine. Šef službe za boračko-invalidsku zaštitu Senad Bešić kaže da je u toku priprema odluke o raspodjeli koja bi trebalo da bude usvojena već na narednoj sjednici Brčanske vlade. Dakle, ovu vrstu pomoći mogu ostvariti svi demobilisani borci sa prostora Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine koji dokažu da su bili pripadnici oružanih snaga u toku proteklog rata u periodu minimalno 12 mjeseci, kao i da su građani Brčkog distrikta, odnosno da živi na prostoru Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine minimalno 24 mjeseca prije dana podnošenja zahtjeva. Riječ je o prvom projektu ove vrste koji se realizuje na području distrikta, tako da se za sada nije ulazilo u analitiku oko broja potencijalnih korisnika, njihovog socijalnog statusa, niti se radilo na uspostavi određenih mehanizama za pravičniju raspodjelu predviđenih sredstava. U ovom momentu cilj nam je da dođemo do jednog konkretnog podatka o broju potencijalnih korisnika prava za ovu vrstu pomoći i ovo pravo će biti linearno podijeljeno na sve podnesene zahtjeve koji budu ispunili uslove u skladu sa kriterijima bez obzira na vrijeme provedeno oružanim snagama ili eventualno radno-pravni status ostvarivanje drugih prava. Na ovu pomoć, kažu u službi boračko-invalidske zaštite, neće moći da računaju korisnici dopunskih prava kao što su ratni vojni invalidi, porodice poginulih boraca ili članovi porodice umrlog demobilisanog borca. Oni su već u značajnoj mjeri ostvarili dio svojih prava, također su bili uključeni u prethodni program koji je realizovan u smislu dodjele novčane pomoći za 2024. godinu u slučaju postajanja težeg oboljenja. Procjena je bila da u ovom momentu isključivo akcenat se stavi na pravo demobilisanog borca koji evo nije u mogućnosti da ostvari neke druge vrste prava. Reakcija društvene zajednice na veoma težak socijalni položaj populacije demobilisanih boraca, za razliku od drugih ugroženih kategorija stanovništva, do sada je uglavnom izostajala. A upravo došao je trenutak da se taj propust ispravi. Za sada možda ne treba puno računati na pravičnost, jer će isti iznos novca u početku dobijati i onima kojima pomoć nije uopšte ili bar u tolikoj mjeri potrebna. Ali to je početak i već u budžetu Brčko distrikta za narednu godinu bit će predložen 1 000 000 maraka, s tim da će se rebalansom budžeta za iduću godinu taj iznos vjerovatno povećati. Želje nam je da dođemo do apstraktnog podatka kako bismo mogli ovu aktivnost u narednim godinama realizovati na što kvalitetniji način i obezbijediti instrumente za planiranje ovih sredstava kako bi ta pomoć bila u pravom smislu pomoć, da ne bude simboličnog karaktera i da ona ne izgubi svoj smisao kroz evo nedovoljno planirana sredstva u budžetu ili eventualno neke druge stvari koje mogu da imaju utjecaj na konačan ishod aktivnosti. Već nakon raspisivanja javnog poziva, svi demobilisani borci treba da lično donesu potvrdu o trajanju svog vojnog angažmana, a ako on bude 12 mjeseci ili duži, po službenoj dužnosti bit će pribavljena i potvrda o prebivalištu. Koliko će svaki demobilisani borac dobiti ove godine na ime jednokratne novčane pomoći, zavisit će od toga na koliko ravnih iznosa će biti podijeljen predviđeni 1 000 000 maraka. Ili bolje rečeno, koliko će demobilisanih boraca učestvovati u primanju ove vrste pomoći.